Predstava Utopija bavi se dubokim pitanjem značaja umjetnosti u civilizaciji koja je potpuno zabranila svaki oblik kreativnosti. U organizaciji Mostarskog lutkarskog kazališta pod redateljskom palicom Vanje Jovanovića predstava nudi pretpostavku kako bi izgledao svijet bez umjetnosti. Bog toga ova predstava upravo govori o tome kako nam je umjetnost svima potrebna, kako su kroz povijest, mijenjale se i države, i kraljevine, carevine, i propadale razne civilizacije, ali od samog čovjekovog nastanka jedino ono što je bilo konstantno je umjetnost. I upravo ta predstava, odnosno ova predstava Utopija o tome govori kako smo bez umjetnosti samo jede prazne ljušture. Ono što je zanimljivo na razini izvedbe je da je ovo malo odmaknuto od klasičnog, klasičnog lutkarskog kazališta, znači ova predstava kombinira glumu i animaciju predmeta. Naravno, u, u jednom trenutku u nekoj većoj estetizaciji, što ću vam objasniti Mario, koji je zadužen za likovnost predstave. Vizualni identitet predstave pripremio je scenograf Mario Tomašević, a posebnost joj daje to što se izvodi koristeći raznolike umjetničke izričaje, poput likovne glazbene glumačke i lutkarske, te ih objedinjuje u kazališni čin. Vanja od starta je meni samo dao jednu jako bitnu inicijativu, a to je da želi da je taj neki prostor radione koji se pretvara u samu, samu scenografiju igrali, znači igre neke utopije i scenografije, tako da moja početna neka, ovaj, moj početni koncept je i sam jel, srži radione i onda smo iz toga slagali različite elemente kako smo ovaj, išli dalje. Predstavu igraju Marta Haubrih, Tibor Orač, Ivan Nevjestić te Anela Planinić-Škutor. Spomenuta glumačka postava izrazila je zadovoljstvo što su ostvarili suradnju s redateljem kao što je Vanja Jovanović. E, sa gospodinom Jovanovićom je zaista bilo ovaj, zahtjevan projekta jako, jako lagano za rad. Produktivno, ovaj, korisno, puno smo lijepi stvari naučili, tako da ova, ja ću kao kolegica pozvat vas zaista na premijeru, mislim i na predstavu, ne na premijeru, ovaj mislim da, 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 da ovo ne bi se trebali propustiti da pogledate. U kulturološkom smislu umjetnost je od uvijek bila žila kucavica društva te refleksija njegovih vrijednosti. Koliko je umjetnost važna, doznajte sutra na premijeri predstave Utopija u prostorijama Mostarskog lutkarskog kazališta s početkom u 18 sati.